Sistem ranog upozoravanja i uzbunjivanja, postojeće sirene, one zadovoljavaju potrebe uzbunjivanja, a to zadovoljavaju ne znači da mi nećemo dalje raditi na poboljšanju tog sistema. Na osnovu te akustičke studije, mi bi, ako se opredelimo za elektronski sistem uzbunjivanja i obaveštavanja, to znači može direktno glasom, da se obaveštavaju ljudi o opasnostima i uputstvima kako postupiti u određenoj situaciji. Snimljen govor koji se pušta automatski u javnost ili sirena. Taj elektronski sistem su moderni sistemi, oni bi podrazumevali izradu još 9 sirena. Ako i time bi imali ukupno 11, jedna je u hidroelektrani Pirot i oni su nadležni za održavanje tog sistema, kao i Tigar Tires koji ima svoju sirenu i oni održavaju tu sirenu. Znači, 9 novih sirena koje bi se postavile na određenim lokacijama na osnovu akustičke studije. To iziskuje velika materijalna sredstva, ali ajde da vidimo polako, korak po korak, da taj sistem poboljšavamo iz godine u godinu, pa valjda ćemo za nekoliko godina da to kompletiramo.